tvrdnje predstavnika SDA Sandžaka o nezakonitom i rasetničkom trošenju novca građana Novog Pazara od strane gradonačelnika Novog Pazara ponovo su juče potvrđene. Međutim, sada od strane Centra za istraživačko novinarstvo Nezavisnog udruženja novinara Srbije, a to je ranije potvrđeno od strane državnog revizora, pokretanjem postupaka protiv gradonačelnika i njegovih saradnika. Afera Stadion, koju su juče otvorili nezavisni mediji, a gde je ukazano da je gradonačelnik tajno i mimo zakona potrošio 1.500.000 eura, predstavlja težak oblik zloupotrebe službenog položaja, jer je taj novac potrošen tajno i nezakonito, a u proceduri koju je poništila nadležna Republička agencija za javne nabavke, a što je takođe potvrdio i Vrhovni kasacioni sud. Gradonačelnik se drznuo da posao vredan 1.500.000 eura bukvalno pokloni onome kome on hoće. Sada se postavlja logično pitanje, kakav je interes gradonačelnik imao da radi tajno i nezakonito? Nakon jučerašnjih medijskih natpisa i iznijetih dokaza, a o kojima smo mi ranije govorili i upozoravali gradonačelnika, građanima je potpuno jasno da je vlast u Novom Pazaru godinama unazad podređena isključivo interesima jednog čoveka, to jest Meha Mahmutovića. Činjenica, što je veoma bitno, da je samo tokom 2011. godine potrošeno nezakonito preko 4,5 miliona eura, i to novca građana Novog Pazara, a što je takođe utvrdio državni revizor. Nas takođe zabrinjava ćutnja i tolerisanje ovakvog ponašanja gradonačelnika od strane političke partije koja ga je imenovala, a posebno od tužilaštva i uprave za borbu protiv organizovanog kriminala, od kojih očekujemo da hitno reaguju. Tražimo da Meho Mahmutović građanima Novog Pazara odgovori zašto je tajno iz budžeta grada Novog Pazara trošio milione eura i da stavi na uvid svoju imovinsku kartu kao i način i poreklo imovine koju posjeduje. Hvala.